Vrijeme je da malo podignemo naš razgovor na višu europejsku razinu. Razgovarat ćemo sada o problemu koji se tiče svih nas. Europa je pokazala neke inicijative, a kod nas je održao jedan zanimljivi okrugli stol o tome na koji način bismo mi mogli se priključiti tom valu doniranja hrane, a ne bacanja. Problematiku su dotakli i naši gosti koje srdačno pozdravljamo. Došli su u punom sastavu i podijelit će s nama svoja iskustva. S nama je Mladena Tade iz inicijative Oslobodimo doniranja hrane PDV-a. Dobrodošli. Imate dobru majicu. Hvala. Također imamo i Nenada Šepaka, predsjednika ceha ugostitelja i turističkih djelatnika pri Hrvatskoj obrtničkoj komori. Dobro nam došli. Dobro. Ćemo saznati ova iskustva iz prakse. I za kraj s nama Violeta Jelić iz Europskog gospodarskog socijalnog odbora. To je bome onako teško izgovorivo, ali saznat ćemo jako puno o relacijama između Europe i nas. Dobrodošli. Hvala, dobro jutro, ali ja sam prvenstveno tamo kao glavni tajnik Hrvatske obrtničke komore. To volim, kad znamo kako se možemo razgovarati. Hok. Da krenemo od podataka. Koliko znamo li uopće koliko hrane se baca na godišnjoj razini i koliko toga, nažalost, završi u smeću, u otpadu, a moglo bi se možda barem djelomično iskoristiti? Pa, procjene medije u biti procjenjuju, mi podatak u stvari nemamo egzaktan, oko 400.000 tona hrane. Nekako meni su te brojke prilično velike i ne mogu si to predočiti. Onda se samo zamislim koliko ja hrane dnevno, odnosno na tjednoj razini bacim, koju nisam iskoristila, ostala je u frižderu, a neko bi u drugi sigurno pojao i to mi je sasvim dovoljno. Prema nekim podacima 90 kg po čovjeku na godišnjoj razini. Tako je. To je jako puno hrane. Saznali smo svojedobno da uspijemo ukrasti oko 1 milijardu kuna hrane iz naših trgovačkih centara. Naravno, ugostitelji, ljudi koji se bave hranom, imaju li želju donirati? Koje su prepreke na koje nailaze? Jer jako puno puta sam čuo, jao čovječe, sramota, više mi se isplati baciti hranu nego je nekome pokloniti. Pa gledajte, ono što je kod nas problematično, to je uvijek ona prva stavka, a to je sigurnost. Znači, mi svakako podržavamo upravo bilo koju varijantu na koji način bi se nas rasteretile te odgovornosti. Naime, vi sami znademo da unutar naše ugostiteljske struke od hotelijera, restorana, slastičara, svih ostalih, dosta hrane se na neki način odstranjuje. Imamo dvije vrste, znači namirnice koje su same po sebi potrebne da se hrana spremi i imamo onu završnu fazu, znači obrađenu, koja je gotova. Najveći problem je upravo u toj organizaciji. Znači, u trenutku kad hranu trebamo rashodovati, znači nam je vrlo važno da od tog trenutka prestaje odgovornost na ispravnost hrane. To je jedan moment koji je vrlo važan kod nas, zato što, nažalost, evo u zakonu mi smo uvijek, dokle god je kod nas spremljena hrana, odgovorni kao proizvođači. Da li je to gotov proizvod i poluproizvod, to je onaj konkretan problem koji mi u ovom trenutku imamo. Naravno, svako osviješten ugostitelj želi donirati, samo nam je potrebna kvalitetna organizacija i da smo neki način sigurni da u tom trenutku kad se ta hrana donira, da mi više nemamo tu odgovornost prema tome. Tu je transport, tu je serviranje, tu je dosta stvari koje ulazi u zakon pod hrane, ali mislim da se to isto može riješiti. Naravno, da. Gospođo Jelić, tko bi još osim ugostitelja mogao biti na ovoj strani donora, odnosno tko bi još mogao donirati hranu? Koji su sve to subjekti? Pa evo, Hrvatska obrtnička komora se upravo iz tog razloga uključila u ovu akciju, jer mnoge naše branše imaju potrebu dati više tih svojih proizvoda. Evo, spomenuli smo ugostitelje, dakako trgovci, zatim uslužne proizvodne djelatnosti, mogu istaknuti pekare i slastičare, za primjer da približim javnosti te djelatnosti. Susreli smo se i s tim da su neki naši članovi bili i kažnjeni za taj svoj dobronamjerni čin poklanjanja hrane i upravo zato nam treba taj jasan, neopterećen način, kanal zapravo doniranja da se olakša, da se omogući dati da bi se spriječilo zapravo bacanje. Ne smijemo se dovesti u situaciju da
regulativa bude u smjeru zapravo da je opterećena administrativnim procedurama i da se dogodi kontraefekt, da je još uvijek lakše baciti nego donirati. Na to se posebno što je izrazito velika šteta. Negdje početkom godine u emisiji smo govorili također o tome, o doniranju hrane. Osobno sam bila na zelenoj tržnici u Zagrebu gdje smo vidjeli koliko se tog povrća i voća baci, odnosno koliko toga završi u smeću, a moglo bi se jednim dijelom iskoristiti. Što se promijenilo ili kakav je proces od početka godine što se donijelo što se zakona tiče? Pa evo, zakon je znači u trećem mjesecu Zakon o poljoprivredi stupio na snagu koji treba regulirati to područje. Međutim, pravilnik je trenutno u izradi. Nadamo se da će u 9. mjesecu javna rasprava uroditi plodom i da će tijekom jeseni on stupiti na snagu. Ono što je vrlo bitno, da su u izradu tog pravilnika uključeni svi dionici koji su relevantni za donošenje kvalitetnog pravilnika, kojim će biti obuhvaćeno sve ono što mora biti. Ja kažem, ne treba možda previše ni žuriti kako se ne bi pogrešan donio, nego ga napraviti kvalitetnim. Evo i okrugli stol u petak koji je održan u Hrvatskoj obrtničkoj komori je pokazao koliko je još ideja, koliko je segmenata na koje treba obratiti pažnju i ugraditi ih da bi on bio što primjenjiviji, kako bi omogućio našem članstvu zapravo da zaista donira tu hranu, da ne završi u smeću. U proteklih mjesec dana jako se velika medijska buka digla oko jednog gospodina u Francusku koji se svojom udrugom izborio na razini Francuske da se ta hrana ne smije bacati, nego da se mora ustupiti organizacijama. Gospodine Šepak, imate li možda informacije u kojim europskim zemljama je to prilično dobro organizirano? Možemo li od koga uzeti koji stavak za naš pravilnik? Pa evo, apsolutno na ovom našem okruglom stolu se upravo vidjelo da baš francusko govorno područje je to koje je nekako najorganiziranije. Jel? Belgija je jako dobar primjer koji se nama osobno jako dobro učinio kao vrlo kvalitetan, upravo zbog toga što oni na neki način su organizirali unutar svojih organizacija banku hrane, takozvanu. To je znači ona jedna centralna institucija koja skuplja znači sve namirnice od svih segmenata, pa tako i ugostitelja, i koja je u tom trenutku kad ona dođe kod vas, vi imate naravno sklopljen ugovor sa njima, kad oni dođu po hranu, u tom trenutku prestaje znači vaša odgovornost prema kvaliteti te namirnice i zna se tko je odgovoran do konačne isporuke te hrane, da je to sve ispravno i kako treba. Mislim da je to upravo ono čemu mi moramo težiti. Mi mislim da inače previše kompliciramo stvari, umjesto da uzmemo stvari koje su na neki način već vrlo kvalitetne i organizirane u europskim zemljama i faktički mi iz tuđeg iskustva koji se godinama neke stvari su se stvarali, bi trebali to samo preuzeti. Međutim, onda naravno mi to najbolje znamo ugostiti iz milijardu zakona kojih imamo, gdje mi u principu radimo sve, samo ne naš posao, i vidimo da sve znamo zakomplicirati. Ne znam zašto, vjerojatno zbog administracije, ali mislim da tu administraciju lagano trebamo što više udaljavati od administrativnog dijela i dozvoliti struci svima nama da se bavimo našim poslom. I onda bi imali više vremena se baviti takvim stvarima koje su stvarno lijepe i stvarno ne znam tko to normalan želi baciti, a ne želi donirati. Vi ste spomenuli banku hrane. Banka hrane, donirane hrane, bila je u nekom trenutku postojala u Rijeci. Nažalost, cijela ta priča je propala, ako se ne varam. O čemu je riječ? Pa ja vam ne mogu puno više reći s obzirom da je to organizacija za sebe. Ja znam da je postojao pokušaj. Oni su krenuli negdje kada je socijalna samoposluga Krug Svete Elizabete u Rijeci otvorena. No, međutim, nije zaživjelo. Barem ono što smo mi kroz praksu mogli vidjeti. Pretpostavljam da je bilo zamišljeno na sličan način kao u europskim zemljama, da se hrana prikuplja, distribuira manjim distributerima, takozvanim posrednicima, do krajnjeg korisnika. No, ovo o čemu je gospodin Šepak govorio, regulativa, PDV, ljudima je puno jednostavnije tu hranu zbrinuti, platiti i mirni su da neće imati odgovornost. A u ostalom odbije im se od PDV-a, tako da utoliko pretpostavljam da je to bila jedna od zapreka zbog kojih se banka hrane u Hrvatskoj nije razvila. To je i razlog zašto smo mi krenuli sa ovom inicijativom, da bismo olakšali te administrativne prepreke. Mislim, financijski dio ne moramo uopće govoriti. Ako ćete nekoga potaknuti, rasteretiti ga porezno, normalno da neće uništiti nešto,
ali ako mu to komplicira život i još ga pritom košta, sigurno neće donirati. Jasno, neće dva puta razmišljati. Hvala vam što ste nam bili gosti jutros, što smo barem malo zagrebali ovu problematiku doniranja hrane. Biće još prilike, vjerujem, posebno kada javna rasprava bude aktualna o tome govoriti, pa se, vjerujem, vidimo i nekom drugom zgodom. Hvala puno.